Dobrodošli u Globalni kaos. Ovo je treća epizoda od bloka od četiri epizode u kojem smo u biti već za sad jesmo analizirali Hrvatsku u 2012. i dali sva predviđanja za 2013. A u ovoj trećoj epizodi ćemo analizirati svjetsku situaciju, znači najvažnija svjetska zbivanja u 2012. S nama je gost komentator, kao i u prošle dvije epizode, Marko Francišković. Pozdrav slušateljima Globalnog kaosa. Kao što je rečeno, znači, sada ide pregled 2012. svjetska zbivanja. Što je tu bilo najvažnije, najznačajnije? Pa osnovna, sam početak godine je bio kontinuitet gdje je stalo sa prethodnom. Znači, to takozvano arapsko proljeće, te islamsko-arapske revolucije. Ono što se u Libiji dogodilo, samo se prebacilo dalje u Siriju. Taj, znači, paradoks koji izgleda na prvu ruku paradoks da Sjedinjene Američke Države, Europska unija, NATO, Izrael podržavaju islamske ekstremiste i te političke snage kao što je Al-Qaida i daju im svaku moguću potporu, znači i političku i vojnu i ekonomsku, da se svrgnu postojeći režimi. Znači, uspjeli su to u Libiji sa Gaddafijem, a u 2012. to je nastavljeno i intenzivirano u Siriji. Znači, napad na Asadov režim i paralelno s tim i znači, ustoličavanje tih islamskih radikala, ili kako ih već nazvati, poput Morsija iz Muslimanskog bratstva u Egiptu, evo, koje je došao na valu tog nezadovoljstva i te revolucije, takozvane, i odmah po svom potezu prvom i svemu daljem se potvrdio da je upravo igrač za te globalističke snage, jer nije odvojio Egipat od Međunarodnog monetarnog fonda, od, znači, te svjetske financijske strukture, ali je i dalje zadržao tu retoriku, znači, ekstremno islamističku, koja kroz cijelu tu mrežu u Egiptu i šire na neki način sjeda dobro na uši tim širokim narodnim masama i lako se daje onda ljude kroz to pojačano emocionalno stanje, a eto, to pitanje religije i vjere je vrlo bitno i vrlo se lako s njim manipulira emocijama. Dalje, znači, služiti interesima, strateškim interesima globalista i već sve što će se odvijati. A ono što se, znači, događalo upravo na tom području Bliskog istoka, samo potvrđuje sve to skupa. Znači, dogodio se sukob na području Gaze. Znači, Izrael je opet izveo napad, bombardiranje, ubojstva sa cijelim ovom nizom svoje standardne propagande. A s druge strane, opet same te palestinske snage u Gazi, kao što je Hamas, oni su dali potporu prevratu u Siriji. Znači, opet jedan naizgled paradoks. Znači, Izrael napada Hamas u Gazi, a Hamas daje potporu napadu Izraela, odnosno cijele te strukture, na Siriju. S ovim smo prošli Bliski istok, idemo se sad malo preseliti bliže nama, idemo se preseliti u Europu. Znači, jedan od najznačajnijih političkih igrača na svjetskoj razini, ajmo tak reći, i ekonomskih, Europska unija. Tu je također bilo puno zbivanja u 2012. Ja bih možda istaknuo kao najznačajnija ostavka Montija, također val ovih nereda, novih prosvjeda, znači ovdje poglavito u Sloveniji, evo vidimo sad oko nas ide to i u Makedoniji, i naravno traje u drugim europskim državama, ali također i trzavica oko tog europskog proračuna i sve više to, ta podjela između bogatih i siromašnih zemalja unutar Europske unije i sve više i više izlazi van kako bi rekao,
jednostavno drugačija situacija u državama gdje jednoj skupini država paše jedna politika, a drugim skupinama oni se zalažu da se provodi totalno drugačija politika. Da, u Europskoj uniji se događa isto kontinuitet te politike i znači, ekonomskih posljedica te politike, stalni novi ti takozvani paketi pomoći krize, kriza u Grčkoj, kriza u Španjolskoj koje i dalje traju, koje se samo zaoštravaju, ništa se ne rješava tim paketima pomoći i svim tim metodama koje su oni pokušavali, odnosno koje izvode, nego se samo još pojačava tenzija i razlika, ta unutar europsko-unijska razlika i različiti unutarnji interesi koji izazivaju te napetosti unutar Europe. A paralelno s tim, unutar znači Europske unije i tih zemalja se događa zaoštravanje i cenzure i znači slobode izražavanja i mišljenja. Znači, uz ekonomske te slobode se vrlo suptilno i na neki način nevidljivo dovodi jedno stanje totalitarizma. A i ovo što sam prije govorio za znači, Bliski istok je povezano s tim, znači ta jedna psihoza straha od rata, od sukoba, od svega toga skupa, se unutar Europe, znači na cijelu to populaciju, plasira, tako da se onda lakše opravdaju svi ti potezi pod izlikom borbe protiv terorizma, sigurnosti i svega toga skupa. I to smo mogli, evo, cijelu ovu 2012. gledati, znači intenzivnu tu propagandu kroz sve te neuspješne poteze tih političkih struktura koje nisu uspjele riješiti ništa i zato i ovo što je spomenuto, pri kraju sada 2012. već smo mogli vidjeti te radikalnije izraze nezadovoljstva i to nije ništa što bi nas trebalo čuditi i dalje će i tako ići u istom smjeru. Sada nakon što smo se dotaknuli Europske unije, naravno to je, ajmo reći, sa određene visine, znači samo smo dali dosta površno pregled, jer kad bi se ulazilo dublje i išlo u sve ključne događaje, to bi jako dugo bi trajalo. Znači uglavnom svi smo svjesni te, nadam se, situacije koje se događaju u Europskoj uniji. Biće to puno zanimljivije u idućoj epizodi kad ćemo davati prognoze za budućnost, koje su u stvari i jesu bitnije, jer ovo što se dogodilo svi znamo. Ne? Lako je biti general poslije bitke i vidjeti da se nešto dogodilo kad se dogodilo. Nego idemo, znači, nakon te analize Europske unije, malo idemo preseliti u Južnu Ameriku, koja je također bila aktualna ove godine, o kojoj se također dosta pisalo, i to u pozitivnom kontekstu, moram priznat, pisalo, baš oko ovog što se događa u Argentini, spora Argentine s tim međunarodnim bankama, i oko onog što se događalo u Venezueli i oko onog što se događalo u Boliviji, a to su te nacionalizacije i, ajmo reći, val tog nekog socijalizma, povratak u socijalizam, gdje se to prikazuje kao neko svjesno državništvo, kao neka alternativa ovom robovlasničkom kapitalizmu koji gazi i ruši sve pred sobom. I to je naravno išlo na svjetskoj razini, to se prenosilo redovito u svjetskim medijima i to nije slučajno. Jer da to nije plan globalista, onda se uopće o tome ne bi govorilo, to bi se demoniziralo i jednostavno cenzuriralo. Znači, po dobrom starom sistemu kao i do sad što je išlo, skupile bi se tu nekakvi stručnjaci koji bi to žestoko napali, koji bi to diskreditirali, proglasili ih luđacima itd. Ne bi se to promoviralo kao neko svjesno državništvo. I baš to bi mogao biti jedan od modela na koji način će se u određenim zemljama opet provesti taj autoritarni, znači to će biti model kako da se ponovo uspostavi autoritarni režim koji će tu zemlju pojedinu onda moći uklopiti unutar tog svjetskog globalnog autoritarnog režima. Da, Južna Amerika, ta Latino Amerika uvijek je bila na neki način specifična, posebna sa svojim tim lokalnim obilježjima, ali na strateškoj razini to je upravo to, znači ta takozvana rješenja koja mogu i pokazati neke bolje recimo rezultate ili manje loše rezultate, ali strateški gledano
opet dovode u istu tu sintezu i zato to je eto i tako nekritički i naivno od mnogih podržano i izgleda zgodno, ali realno i znanstveno to je opet dio iste priče i opet vodi u istu sintezu. Evo, nakon analize Južne Amerike selimo možda i na najbitniji kontinent u ovom trenutku na svijetu, a to je Sjeverna Amerika, koji i proizvodi najviše tih, ajmo reći, svjetskih događaja. Ima tu u ovom trenutku svjetsku inicijativu gdje najviše utječe na svjetske događaje, ali također bitno je i njihovi unutarnji, jer u Americi se zaoštrava situacija i bitno je malo dublje ući u tu njihovu unutarnju politiku, unutarnji politički sustav, ekonomiju i sve ostalo, jer Amerika odnosi kojih petinu svjetske ekonomije i sve što se događa s njihovom ekonomijom osjeća se u cijelom svijetu. Da, i što se događa u ekonomiji i što se događa i u samoj, znači, na političkoj sceni, i to je ono najzanimljivije u 2012. Znači, sama ta, znači, politika Sjedinjenih Američkih Država i ovoga predsjednika Obame. Znači, on je svojim djelovanjem potpuno odvojio se od Ustava, znači na neki način uzurpirao i diktatorske ovlasti, samo to još nije formalizirao, ali i recimo njegov ministar obrane u Kongresu je otvoreno rekao da oni su iznad Kongresa, znači da nisu podložni vlasti Kongresa, a Kongres je kao predstavništvo eto u tom američkom sustavu američkog naroda, i ne bi i sam američki predsjednik podnosi izvješće Kongresu i podložan je na koncu Kongresu. Ali tu se sad izokrenula ta situacija i polako se uvodi, znači, u Sjedinjenim Američkim Državama otvorena diktatura sa Obamom na čelu, a sve ostalo što se događalo, znači ta ekonomska kriza, ta radikalizacija u smislu, znači, nezaposlenosti, pada životnog standarda i svih tih blagodati na koje su Amerikanci dugi niz godina naučili, sada ide u prilog i manipulira se od strane, znači, tih struktura moći u Sjedinjenim Američkim Državama da potpuno izmijene strukturu samu Sjedinjenih Američkih Država, praktički da one više ni ne postoje ovako kako jesu. I kažu, to su ti, par tih poteza je bilo koji su otvoreno išle protiv i samog američkog ustava. Tu je i ta afera sa ovim, kako se to zove, Fast and Furious, gdje je, znači, ministar pravosuđa američki Holder sudjelovao u transakciji oružja u Meksiko sa ciljem da se diskreditiraju vlasnici oružja i onda da se uzme oružje. I u tom smislu su se dogodili i zanimljivi i tragični događaj, ta masovna ubojstva u kinodvorani i ovo sad zadnje u ovoj, kak se zove, u školi i vrtiću gdje su ubijena djeca, gdje upravo te snage koje imaju apsolutni monopol i na medijima i kroz sve institucije, sada kreću punom propagandom da se mora, znači, američki ustav promijeniti, da se mora taj drugi amandman, pravo na nošenje oružja, poništiti praktički i da se mora monopolizirati pravo na moć, odnosno na oružje koje, eto, i daje na koncu tu političku moć. I mogli smo to vidjeti, upravo sad to je aktualno, to je ovo zadnje, koliko je to intenzivno, koliko se, eto, i sve te razno razne hollywoodske zvijezde, a i politička ta struktura, znači i republikanci i demokrati, kao kod nas HDZ i SDP, koji glume uvijek nekakve suprotne pozicije, ali po ovom pitanju dali su potpunu podršku i svi smatraju da je, i idu u tom pravcu da se, eto, poništi drugi amandman i da se tu naprave velike promjene, pod navodnicima promjene. A sve u funkciji omogućavanja, znači, uvođenja te jedne otvorene tiranije i diktature od strane samoga ovoga Obame,
I njegovo, evo, i sada boravak na Havajima, što je bio kao na odmor u božićno vrijeme, i povratak veliki natrag u Washington, doslovce kao spasitelj koji okuplja i republikance i demokrate, kao odnosi se prema njima doslovce kao prema jednoj neposlušnoj, zločestoj maloj djeci, i jednostavno otvoreno uzurpira poziciju moći. I taj proces, evo, koji se dogodio u SAD-u, apsolutno daje osnovu, znači, kako bi se reklo, za zabrinutost, jer ono što je rečeno, znači, SAD su prva svjetska sila, i vojna i ekonomska, i kako se tu poslože stvari, onda i ostatak svijeta po toj jednoj inerciji dalje ide u tom pravcu. To ne samo da je Obama bio aktivan, nego su i njegovi sponzori, oni koji su ga doveli na vlast u Americi, oni koji su ga financirali, sponzorirali, plaćali mu kampanju koja je koštala milijarde, su također bili angažirani, bili su zaposleni, bili su involvirani, ajmo reći, u te svoje planove i proizveli su jednu od najvećih financijskih afera u zadnjih, ne znam, možda i 100 godina. Da, u povijesti, može se reći slobodno, u povijesti ekonomije, barem ove poznate, moderne koje znamo, apsolutna afera Libor je afera svih afera, i može se na neki način i govoriti o razdoblju prije Libora i poslije Libora, u, recimo, tom nekom ekonomskom jeziku, jer što taj Libor je dokazao? Znači, one, recimo, neke teoretske pretpostavke koje su tu bile jasne, da je sustav tako posložen da je očito da se to može raditi. Sad je to crno na bijelo dokazano, pokazalo se da su sve banke umrežene u globalnoj pljački nad svim narodima, nad cijelim čovječanstvom. I tu više nema nikakvog spora o tome, znači, tko su ove banke, ovaj financijski monetarni sustav, i da nema nikakve obaveze prema bilo koje države, bilo kojeg naroda, bilo kojeg čovjeka, prema bilo kojoj od ovih banaka. Zašto? Jer to je, eto, da to se proba jednostavno objasniti. To je kao da idemo u kockarnicu, dođemo sa nekim svojim novcem, tamo sve izgubimo, prokockamo, još čak se i zadužimo, to isto prokockamo, znači iziđemo sa nekakvim dugovanjem prema toj kockarnici, i onda nakon 2-3 dana se otkrije da je u toj kockarnici rulet bio namješten, na kojem smo mi izgubili. Jasno onda da nismo ni dužni u toj kockarnici to što smo tamo upali u dug kockajući, a ne samo da nismo dužni, nego ta kockarnica treba nama i vratiti ono što smo mi uložili i izgubili, jer je bilo sve namješteno. Znači, afera Libor je upravo to, dokaz o namještenoj, znači, kockarnici, o namještenom cijelom tom financijskom sustavu, koji je tako podešen da cijelo, doslovce, cijelo čovječanstvo opljačka. I nakon tog Libora nema više nikakvih obaveza prema bankama, ali što se događa? Znači, tu je taj Obama i cijela ta oligarhija i svi skupa. Eto, ne znam, primjer je jedan, UBS, ta banka, ona se nagodila na sudu da će platiti 1,5 milijardi dolara kazne zbog tog Libora, i idemo dalje kao da se ništa nije dogodilo. Znači, na 1.000 i koliko već 1.000 milijardi ukradenih, oni su dali 1,5 milijardi, to je 0,1%. To je kao da pljačkaš neki, ukrade nam našu imovinu, i onda ga se kazni da, eto, 0,1% vrijednosti te imovine on plati, i slobodan je, može dalje uživati u plodovima svoga razbojništva. E, i zbog toga sve ovo što se dogodilo, afera Libor i ove političke snage, znači, koje pokrivaju, sve, moglo bi se reći, u 2012. da su maske pale, i svakome koji ima malo razuma, malo mozga, to je jasno. Nažalost, zbog kontrole medija i institucija i svih ovih korumpiranih političara, o tome se šuti, nego se i dalje sve izvodi po tom starom obrascu, po toj staroj paradigmi. I s ovim bi došli do kraja ove epizode, ove treće epizode u bloku od 4 epizode. Iduća će biti ta završna u kojoj ćemo analizirati svjetsku, dati svoje prognoze, u stvari svjetske situacije u 2013. i nadalje. Pozdrav slušateljima i do idući put. Pozdrav slušateljima, doviđenja.